Godišnjica progona najmanje 200.000 Srba iz tadašnje Republike Srpske Krajine u hrvatskoj akciji Oluja biće obeležena danas u Srbiji i Republici Srpskoj, a centralna manifestacija biće održana u Prijedoru u Republici Srpskoj u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, kao i patrijarha srpskog Porfirija. Kako je najavljeno, zvaničnici Srbije i Republike Srpske položit će u 17 sati 15 minuta vence na spomen obeležje na Petrovačkoj cesti u blizini Bosanskog Petrovca, gde je hrvatska vojska tokom Oluje bombardovala izbegličku kolonu iz nekadašnje Republike Srpske Krajine. U 19 časova u Prijedoru će početi centralni program obeležavanja dana sećanja na stradale i prognane Srbe u akciji Oluja. Godišnjica tokom zločina biće obeležena i u Srbiji parastosom u crkvi Svetog Marka u Beogradu i polaganjem venaca u parku Tašmajdan na spomenik srpskim žrtvama stradalim u ratovima između 1991. i 2000. godine. Hrvatska vojno-policijska akcija Oluja počela je 4. avgusta 1995. godine napadom hrvatskih snaga na tadašnju Republiku Srpsku Krajinu. U toj akciji proterano je između 200.000 i 250.000 Srba, a ubijeno je ili nestalo više od 2.000 ljudi. Među žrtvama te akcije hrvatske vojske i policije su 553 žene, a 80% njih je bilo starije od 60 godina. U srpskoj javnosti o toj akciji se govori kao o najvećem etničkom čišćenju na teritoriji Evrope nakon Drugog svjetskog rata. Komesarijat za izbjeglice i migracije ocenio je da je Oluja jedan od najtežih i najtužnijih dana za srpski narod i dan za tugovanje za poginulima, kao i za još 770 ljudi kojima se i danas ne zna grob. Dokumentaciono-informacioni centar Veritas podsjetio je povodom godišnjice Oluje da su sudovi u Hrvatskoj za zločine u toj akciji pravosnažno sudili samo jednu osobu, i to Albanca, dok je u Bosni i Hercegovini osuđen jedan pripadnik 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine za ratni zločin nad četvoricom pripadnika srpske vojske Krajine. Ocenjuje se i da se obeležavanje godišnjice Oluje u Hrvatskoj iz godine u godinu pretvara u veličanje ustaštva i izlivanje mržnje prema Srbima. Veritas podsjeća da se za zločine nad Srbima u Oluji sudilo i trojici hrvatskih generala pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju. Potresno veće je jednoglasno zaključilo da su dvojica od trojice optuženih generala bili učesnici udruženog zločinačkog poduhvata, čija je zajednička svrha bila trajno uklanjanje srpskih civila iz Krajine silom ili pretnjom silom, i osudilo ih na dugogodišnje kazne zatvora, ali je žalbeno veće poništilo prvostepenu presudu i oslobodilo optužene generale po svim tačkama optužbe. Podsjetio je Veritas. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.